Evropska četvorka spasa ili četiri jahača apokalipse iz Brisela. Makedonija čeka. Uz Hana u Skoplje su stigli visoki funkcioneri EU, Eduard Kukan, Ivo Weigl i Knut Fleckenstein. Da li smo bliže rješenju krize? Glavni zadatak komesara je bio da ubedi nekako predsjednika da da mandat za formiranje nove vlade lideru socijaldemokratske partije Zoranu Zajevu. Od ubeđivanja izgleda ipak ništa. Vrata kabineta predsjednika Makedonije Đorđa Ivanova ostala su zatvorena za evropsku četvorku. Analitičari ocenjuju da će lider VMRO Nikola Gruevski ostati čvrst da Zajev i albanske partije ne formiraju vladu. Mislim da je taktika Gruevskog da do maja, da tako kažem, pokuša da otegne situaciju sa ovim protestima i da u isto vremenu kad su i lokalni izbori u Makedoniji budu održani novi parlamentarni izbori. Za to vrijeme Sobranje u blokadi, bez novog predsjednika parlamenta i bez vlade za koju većinu imaju SDSM Zorana Zajeva i tri albanske partije. Socijaldemokrati bi mogli pokušati formirati vladu i bez oficijalne predaje mandata od strana predsjednika, ali to bi žestoko sporilo legitimitet te vlade i veoma bi otežalo pokušaj fizičkog preuzimanja vlasti. A za Makedoniju Evropa nije zainteresovana samo zbog političke krize, naročito u proleće. I zbog izbjegličke krize, Makedonija je tu ključna zemlja na i to izbjegličkoj ruti, tako da je stabilnost Makedonije u tom smislu sa te bezbednostno izbjegličkog aspekta važna za Evropsku. Glavna tačka sporenja između VMRO i SDSM je takozvana tiranska platforma koja predviđa političku federalizaciju Makedonije i uvođenje albanskog jezika kao zvaničnog.